Srdačan doček i gostoprimstvo u Enisinom Saravskom domu. I uvijek sa osmijehom na licu. Ovaj, palmina voda, aroma. Ona je inače dobra za želudac. No, do mira u kojem sada živi morala je preći težak put, na koji se većina žena u Bosni i Hercegovini i ne usude krenuti. Udala se mlada, dobila dva sina i uplovila u spiralu porodičnog nasilja koja se protegla na šest predugih godina. Prvi put kad sam prijavila za nasilje u porodici, bilo je nasilje nad starijim ovim sinom. On je tada imao 12 godina i nažalost povukla sam tad tužbu zato što su mi rekli da uh, djete će samo prolaziti te procedure i ispit, ispitivanja na sudu, i ovaj, ali ništa sa tim neću postići kao. Međutim, to je sve se pogoršavalo, gore i gore je bilo, dok nisam jedan dan znači, završila sa nosa i završila u sigurnoj kući. Tad sam bila tri mjeseca u sigurnoj kući i naravno sa ta procedura bilo je teško znači, ponovo ostati sam, početi raditi, brinuti o djeci. Iako je na sve načine pokušavala spasati brak, nije bilo pomoći. Njen muž je bio psihički obolio i nije se mogao kontrolirati. U sigurnoj kući dobila je podršku da se osamostali i započne novi život, ali je prije toga morala proći kroz porodično savjetovalište zajedno sa mužem i ponovo mu se vratila. Dobila je obećanje da će se stvari promijeniti ali nisu. Bila je sama, bez prijatelja i kontakta sa roditeljima. Nije imala gdje otići sa malom djecom. Takva situacija jednostavno te zatvori u četiri zida i nemaš nikoga uzase. Počinješ sumljati da si stvarno kriv i da, da treba znači, tako da bude i Pokušavaš onda sebe osuđivati. Čak sam bila u situaciji da sam razmišljala da dignem ruku na sebi. Nasilje nad njom i djecom se nastavilo. Pokrenula je drugu tužbu i išla do kraja. Muž je dobio uslovnu kaznu od tri godine sa zabrnom prilaska i bliskog kontakta. Uprkos tome, nije odustao od toga da je presreće na ulici i psihički maltretira. Nju i djecu na kraju je izbacio na ulicu, pa se po drugi put našla u sigurnoj kući. Nakon tri mjeseca morala je naći stan za sebe i djecu i davati svu zaradu za stanarinu i račune. Radila je u poslasti Čarnici. Kada se razvela, roditelji su ponovo uspostavili kontakt i počeli je posjećivati i podržavati. Otac je prodao kuću u Makedoniji i kupio je stan u kojem sada živi. Tada je, kaže, za nju počeo novi život. Mi, ko mi je žena, mi dosta toga trpimo i čekamo neki bolji moment. Ja sam tako čekala znači, da se nešto promijeni, međutim, kako je to sve išlo gore i gore, ja sam vidjela da to mene znači, samo uh, samo me sputava i ne da mi da živim, ne da mi da napredujem, ne da mi ništa, apsolutno. Znači, samo sam čekala kad ću završiti podzemlju, da se nešto desi sa mnom. Ili da me infrakt, ili bilo šta, znači da se desi sa mnom, da bi prekinuo moj život. Iako je čekala dugo, jedini izaz bio je prekinuti sve, staviti tačku i krenuti novim putem, što je hrabro i uradila. Moja lekcija je tu i, i moj životni moto jeste da ne dozvolimo, znači da nas neko pornižava, prvo to, da trebamo biti svoje, da imamo svoje ja i bez obzira šta god da se dešava oko nas, uvijek ćemo na kraju ostati sami. Razvod braka i osamostaljenje nise su donijeli niz pozitivnih promjena koje je trebala. Za početak počela je živjeti u skladu sa vjerskim običajima. Ja sam odlučila se pokriju, znači kad sam doselila ovdje, tad sam, ako trebao biti ramazan, tad sam polagala vozački, znači to je bilo nešto novo za meni. Otac mi je ovaj, financirao to sve polagala sam vozački i trebala sam izaći na vožnju i ja sam odlučila tad Ramazan, rekao pokriču se. Nema, to je jedino što vidim sebe u tome, koliko god ovamo sam prošla u životu, uh, to je nešto što me ispunjava. Ali eto tu nekako kroz vjeru sam više uh, svačala uh, koliko čovjek uh, se pronalazi i smirenost u tome. Na primjer, ja kad učim Goran, koliko je uh, Koliko osjetim neki mir u, u, u srcu, I, inače, znači jer sam prijedni, imala sam uh, užasne snove, uh, iskakala u snu i traume i sve to sad, hvala Allahu, znači nije to je sve daleko iza mene. Upisala je školu Kur'ana, počela učiti dva strana jezika, trenirati odbojku i košarku. Umeđu vremenu upoznala i novog čovjeka koji će je postati muž neka neverovatno dobra energija pokrenula se u njoj. Ali ja jednostavno sam imala osjećaj kao da sam tek dobila krila i mogu da poletim. Znači samim tim oslobađanjem tog života, tog stresa, jer sam ja prošla u sigurnoj kući i terapije koje obavezno bi trebala svaka žena da prođe, znači i psihologa i uh, sve znači moguće uh, pomoći koje im pružaju. Uh, prošla sam i osjetila sam da ja ponovo, jer ja tad nisam mogla ništa znači, pričati, apsolutno ovo sad, evo što sam ispričala, uh, prije to nisam mogla pričati, uvijek bi plakala kad počnem pričati. I njena kreativnost dobila je na zamahu i počela je otkrivati sve svoje talente. Za početak šivenje. Novi identitet zahtijevao je i novi način oblačenja, pa je sama sebe sašila prvu haljinu koju je nazvala klanjačica. Evo, na primjer, to je ta klanjačica. Ovo sam ja isto šila. Ovaj, znači, ona je sva izjedna. Ovo je preko gore marama. I to je bilo prvo što sam ja sašla. Eh, tad kad sam pokrinila ovaj biznis. Nisam imala tad neku mašinu, nešto ekstra, ali eto ja sam onaj, pošto sam tražila ko će mi sašt, niko nije ni znao, niti je htio da kažem na, na to da se upusti na taj uh, rizik, ja sam odlučila sama da to sašijem i da isprobam. I kako sam ja to sašila, i meni se to svidjelo, i svidjelo se još par kolegica, i hajde nama saši, hajde ovako, onako, ja tako krenim taj posao sašivjenja. Ovo je njena mala kućna radionica. Gradi je polako, sama, sa svojim talentom i originalnim idejama. Nešto što će u budućnosti pretvoriti u profitabilan biznis. ono, svi kad kažu, pa stvarno jeste to ti šila, pa rekao, jesam. Pa kako, znači, ovo mi je prva, prvi prsluk da sam sašila. Znači, nije bila nikakvog ni, ni kroja, ni, ni sam ja to nešto prije. Ne, znači, to mi je bio prvi prsluk. A uvijek sam želila ovako da imam to krzneno nešto. I onda ja to sebi rekao, što ću ja bez i kupovat, da ja mogu sašiti. Evo možda ako hoćete da vidite na lutku kad stavim kako to izgleda. odjeću šije ili po naruđbi ili prema svojim krojevima. Nakon toga je dijeli sa potencijalnim kupcima putem Facebook stranice. Bilo koju da obuče žena, ovo kao dođe svečani dio. I onda ja to uključim ova svjetla. Nastoji da to bude što profesionalnije uslikano i prezentirano ne znam, odnekle ili... Ima, ima, ima se šta i ponuditi. Radila sam evo i maske za zaštitari, na primjer, dok je bilo aktualno, kad je bila korona. No njeni interesi nisu se tu zaustavili. Između ostalog, slika bavi se dekoracijama za različite proslave, radi catering, a tokom pandemije koronavirusa pokrenula je i proizvodnju kolača, koje također promovira putem Facebooka nikad nisam stvarno dala da nekome ponižava ili bez obzira što i nosi maramu ima dosta na primjer kažu ono kao eto nosi maramu sad e, smatraju kao da je ta osoba možda nesposobna za neke stvari ili ja znači kod mene to nije prepreka definitivno mada mimo toga sam imala ne znam da da se bavim e, slikarstvom pletenjem, znači heklanje, ništa tom nije strano vez, goblin znači da vezem i to onda sam radila i u fast foodu radila na pijaci, butik radila znači u kopjernici izrada ključeva i to znači nema posla da kažem ja se bojim tog posla ja to neću znati, ne Enisa, iako je bila žrtva, nikad nije pristala da to i ostane. Svaka žena treba da prihvati uh, izazov, da, da nema straha, da prepusti se znači, tome što jeste i da pronalazi sebe u svem tome. Jer uvijek ima znači, osoba koja će reći eh ti nisi za toga, nemoj to ovako, onako, znači, ali jednostavno ne slušati znači, te negativne. Uh, odgovore, negativne uh, komentare. U svojoj 42. godini ona je danas i studentica na Visokoj školi za turizam i menadžment iz Konjica. Dobila je jedinstvenu priliku za besplatan studij i obje ručke je prihvatila. I prije samog studija vozila je svojim autom turiste po svim zemljama regije. Sada želi unaprijediti svoje znanje, pa redovno pohađa online nastavu, bilo od kuće ili negdje na terenu. Ja volim isto tako putovati, volim putovanje, volim uh, upoznavati nove ljude, turiste iz raznih drugih zemalja, njihovu kulturu, uh, u, opisati našu državu, na primjer, odvesti na neko lijepo mjesto da oni uživaju, da vidi šta je Bosna i Hercegovina. Uh, kakve ljepote imamo jednostavno volim turizam uh, što se tiče tog fakulteta on je došao baš u nekako u pravi moment, kad sam ja uh, nekako počela da gubim volju uh, za, za nekim tim standardnim poslama, već me to zasitilo da kažem i onda treba mi nešto novo, nešto bi ja sad Enisa sada živi sretan život sa dvojicom odraslih sinova stvari se same slažu nakon oluje kroz koju je prošla Njena najveća briga trenutno je šta će napraviti i ostaviti iza sebe na ovom svijetu, a da je ljudi pamte samo po dobrom. Pa ja se osjećam nekako kada sam se vratila u 19. godine, ono ko prije, neko što ću se udat uopšte, nekako se osjećam puno života i osjećam se kao da, da nema tog toga što sam prošla, znači taj, hajde da kažem, neki loši dio života. Ponovo sam se kao vratila na, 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 što bi rekli, ono, rastupuješ telefona na te fabričke postavke, tako se ja osjećam sad. Znači, nema kod mene ni, ni uh, da ja razmišljam uh, šta će se desiti, da li će mi ko zaprijetiti, neće, uglavnom idem dalje. Jer bila sam u situaciji kad Znači, sa dvoje male djeci na sred ulici nema gdje ni spavati ništa. Sa dvije marke u džepu. Znači, nema ni prijatelja, nema nikoga. Nikoga da, da te nazvam da pita kako si. Znači, bila sam u takvim situacijama da jednostavno vidiš da ne možeš, moraš ti sam dalje. Svi vole uspješnog insana. Niko ne voli, znači, onaj koji prapo reće, ah, pa hajde, svakako nije ništa, nije, nije on ni znao, nije ni htio. Znači, ali ako se trudiš, svaki trud se isplati. Definitivno. Šta si ti odradio za za ovaj svijet? Šta šta uh, si doprinio? Šta si postigao? To je za mene najvažnije. Jer ja kad odijem sa ovog svijeta ja želim znači da svi uh, budu zadovoljni s onim što sam ja uradila. Uh, ne da non stop jeli, spominju po neko, nečem lošem definitivno. Tako da uvijek sam težila za tim dobrim, znači da, da bude uh, dobrog dosta učinjeno.